Evo, i za kraj moram vas pitati, čuli ste na početku dnevnika Milorada Dodika koji je danas ponovo govorio o neodrživosti Bosne i Hercegovine i naravno komentare vezane za generala Divjakija i ostale koji se nalaze na optužnici srbijanskog pravosuđa. Pa ja sam gledao danas presicu predsjednika Republike Srpske i mogu reći da se pridružujem i ja osudi kao SDU, kao predsjednik SDU-a i pridružujem se onome što je stranka za BiH. Danas iznijela na svojoj konferenciji, ali moram reći i od Dodika je previše ovo što je uradio. Ne trebaju nama sad ova saopštenja. Sada će možda svaka stranka napisati svoje saopštenje, neko suditi, neko podržati, zavisi od svog dijela u Bosni i Hercegovini. Šta se u ovom slučaju mora uraditi? Vjerujte, moje mišljenje je da napokon ovakve izjave o ocijepljenjima, odvajanjima, da ćemo biti kao Tripoli, krv i tako dalje, da mora skrenuti pažnju i zaslužuje pažnju nadležnih tužilaštava Bosni i Hercegovine. Ovo su stvari koje uznemiruju građane Bosne i Hercegovine, ovo su stvari koje dižu međunacionalne tenzije, uznemiruju građane i s druge strane ocjepljenje, to je protivustavan čin samo, priča o tome. Ja nisam ovdje ni tužilac ni advokat, ali jednostavno smatram da imamo pravnu državu i da mi imamo hrabre ljude. Neko je već morao i Zlatka Lagundžije i Dodika zovnuti zbog izjava koji su dali i uputiti ih, ako ne znaju, pružiti im pravnu pomoć da ne mogu govoriti i da moraju ono što govore i da moraju paziti na svaku svoju javno izgovorenu riječ.